te daro sreće, zdravlja, ljubavi i mira. Nek u tom domu uđe uskrsni Isus i blagoslovi tebe i tvoju rodbinu. Srećan Uskrs, amen. Nek u tom srcu vlada mir Hristov, a krst nekad bude svetlo, koje će te voditi kroz život ceo. Srećan Uskrs. U proljeće rano, kad se priroda budi zbog dana jednog, srećni su ljudi. Na licu se vide znakove sreće, Isus je došao napustiti nas neće. Srećan Uskrs, amen. Blago čoveku koji ne ide na veće bezbožničkom i na putu grešničkom ne stoji i u društvu nevaljalih ljudi ne sedi, nego mu je omilio zakon Gospodnji i o zakon njegov misli dan i noć. On neka od drvu sađenu, taj potoka koje rod svoj donosi u svoje vreme i kome listne vene šta god radi u svemu napreduje. Nisu takvi bezbožnici, nego su kao prah koji rasipa vetar. Zato se neće bezbožnici održati na sudu, ni grešnici na zboru pravedničkom, jer Gospod zna put pravednički, a put bezbožnički propašće. Amin. I mnogo onih koji spavaju u prahu zemaljskom probudit će se, jedni na život veći, a drugi na sramotu prekor večni. I razumi će se sjati kao svetlost nebesna, i koji mnoge privedoše pravdi kao zvezde vazda i doveka. Amin. Само ето обавешените во керактимеге и си значи глума, управо геле значи омладина туријалбе, полар стварја, за кој Јерусалем, амен за тоа време ка славинај делеун кавен за можда 10 минута ове, амен ка славинај делеун кавен, они глума значи велен тоа. Слава со дело.